Pozdrav iz Jagodine za sve gledalce televizije Kopernikus, kao i za vas u Beogradskom studiju. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv AIDS-a, pa se ovom obeležavanju priključio i Jagodinski crveni krst. U prostorijama Crvenog krsta u Jagodini danas će biti organizovana tribina za učenike srednjih škola u saradnji sa Domom zdravlja iz Jagodine. Na ovoj tribini učenici će moći da saznaju šta je to HIV, kako se prenosi i kako se zaštititi od ovog virusa i od ove bolesti. Inače, povodom Svetskog dana borbe protiv HIV-a, u Jagodini je boravila mobilna ekipa koja je vršila besplatno i anonimno testiranje na virus HIV-a. Organizatori ovog testiranja su Omladina Jazasa Kragujevca i Institut za javno zdravlje Batut iz Beograda. Kada je u pitanju HIV i Pomorski okrug, prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Ćupriji, ove godine evidentirano je troje ljudi obolelo od HIV-a. U nastavku ovog uključenja iz Jagodine jedna najava iz oblasti obrazovanja i kulture. Naime, muzička škola iz Jagodine, Vladimir Đorđević, danas obeležava 65 godina postojanja i rada. Biće održan koncert u Centru za kulturu u Jagodini u 18 časova. Nastupit će učenici ove škole, a ovom prilikom biće dodeljene i nagrade najboljim učenicima, đaku generacije, kao i najboljem nastavniku za ovu školsku godinu. U nedelju 3. decembra obeležava se Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. To je prilika da se ukaže na probleme sa kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom. Nešto više o tome čućemo od Dimitrija Gligorijevića, predsjednika Centra za samostalni život osoba sa invaliditetom iz Jagodine. Sama tema ove godine su ciljevi održivog razvoja. Ima ih ukupno 17, da osobe sa invaliditetom u neku ruku ne budu izolovane, nego da budu aktivni članovi društva. Mi ćemo kao i svake godine u našoj kancelariji organizovati neki prijem za naše korisnike, članove centra i pozvaćemo predstavnike institucija, novinare, predstavnike vlasti, predstavnike drugih organizacija, tako da ćemo i u Jagodini na neki način pokušati da obeležimo. I na kraju ovog uključenja iz Jagodine nekoliko reči o vremenu. Jutros je u Jagodini bilo hladno i kišovito, najviša dnevna temperatura biće negde oko 5 stepeni. Meteorolozi kažu da će i za vikend biti slično vreme, možda čak i hladnije sa temperaturom oko 3 stepena, a moguće i sneg. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.